ne bi udario u kljun. Iskreno, bil skočio sad u Neretvu. Ja, kažu da je najhladnija rijeka u Bosni. A? Neka je najhladnija rijeka. Bil skočio? Ma daj. Ja, ja. Pa što se ne kupate vi iz Konjica, Konjičan? Što? Oček? Nemaš vremena, jel? Ja. Ja. Svaki dan radim, a subotu nedjelju idem na selo.